إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ثم أما بعد kao i u svim pitanjima, islam je u vezi s imetkom i bogatstvom zauzeo srednji put. Put između dvije krajnosti. Pa nije zabranio čovjeku da bude bogat. Naprotiv, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se utjecao stvoritelju azza ve džel od siromaštva. Pa je govorio sallallahu alejhi ve sellem: "Allahumma inni es'aluke al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina." Utjecao se Allahu dželešanu, u stvari dovio je, jel tako, da ne bude od onih koji siromašni, doveći za bogatstvo. Sad je li ovo bogatstvo ovdje, bogatstvo duševno, je li to bogatstvo materijalno? Ne smeta spojiti oba dvije vrste bogatstva, to nije problematično. I govorio je: "Allahume inni a'udhu bike min al-kufri wal-fakr." Tako je došlo kod imama Ebu Davuda sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže: "Ja ti se utječem, gospodaru, od nevjerstva i od siromaštva." To su dva velika neprijatelja vjere. Pa je poslanik utjecao se, znači, stvoritelja zauđel od tog zla. Pa nema smetnje da musliman bude bogat, da ima imetak i da taj imetak služi mu kao sredstvo do cilja. Pa će i metak biti taj koji služi njemu, a neće on služiti metku. U tom slučaju, znači, nije problematično, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Abdullah ibn Amr ibn Asu radijallahu ta'ala anhuma, ili je rekao njegovom ocu Amr ibn Asu, kaže: "Ni'mal malu salih lil mar'i salih." Kaže: "Divan li je dobar i metak u ruci dobrog čovjeka." Dobar, znači, obilan imetak u ruci dobrog, bogobojaznog čovjeka. Međutim, kada se ovaj smisao koga je postavio islam izgubi, nestane, i kada ljudi daju imetku dimenziju koju ne zaslužuje, onda nastupi nered na zemlji radi imetka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Ebu Hurere, koga bilježi Buhari u Sahihu, kaže: "Ta'isa abdu dinar wa dirham wal qatifa wal khamis." Kaže: "Upropašten ili propao je onaj ko robuje dinaru i dirhemu i kadifi i crno porubljenim ogrtačima." Robuje. Ako mu se da, i nu'ti radi. Ako mu se da, zadovoljen. Ako mu se ne da, nezadovoljen. Znači, on mjeri sve po čemu. Čak će doći vrijeme da se čovjeku da 100 dinara. To je 1000 dirhema. To je puno para. Ovako kad čitate po knjigama Selefa, nađete, kaže, babo je prodao kuću za 20 dinara. Omanja kuća bila za 20 dinara. Kaže, da ćeš mu 100 dinara, a on kaže ljut, malom. Ljut, sjedi, niko, pomjerio nije rukom i 100 dinara dobije i srdi zbog toga što je dobio samo šta? 100 dinara. Robuje. Abdu dinar. Rob trči za tim dinarom, robuje mu i ne zanima ga kako će doći do njega, pa je postao on njemu rob, a ne služi šta dinar tome čovjeku. Međutim, čovjek po svojoj prirodi voli imetak ili ne voli? Voli. Ej. Čovjek voli, znači, imetak.
I to je priroda čovjeka. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبَّنْ جَمَّ I volite, pretjerano volite imetak. To je priroda čovjeka. I braću, u tome nema ništa loše. Kako je uzvišeni Allah stvorio čovjeka? U obliku kome ga je stvorio i s protjevima koje ima i željama, u tome nema ništa loše. Samo se tim protjevima mora dati, znači moraju se kanalisati ti protjevi i mora im se dati šerijatska forma i dimenzija. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْحَيْرِ لَشَدِيدِ I on voli, silno voli dobro, voli hajr. Ovdje je hajr kod mufesira i metak. I kaže uzvišeni Allah, azzawajal. Zujjina lin nasi hubbu šehevati minan nisai wal banine wal kanatiri il mukantarati minan zahbi wal fiddati wal hajri il musawameti wal anami wal harth. Zalik je meta'u l'hajati dunia. I ljudima je ukrašeno da vole prohtjeve od žena, djece i od velikih količina blaga, znači od srebra i od zlata, i od lijepih konja, i stoke i ljetinja. A to sve ukrasi na dunjaluku. Pa je ovaj ajet došao ovdje, kaže se, zujine li nas? Došao je u pasivu. Nije rečeno da je čovjek sebi to ukrasio, nego kaže ukrašeno mu je. Znači, on je tako stvoren, to je njegova priroda na kojega je uzvišen Allah stvorio. Pa je to u njegovoj fitri. Da voli. Ali mora, znači, boriti se protiv toga da to postane njegova preokupacija i da postane sastavni dio, znači, odnosno, glavna njegova obsesija, jeli? Došlo u hadisu kod muslima da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, Allah te poživio. Kaže, kada bi sin Ademom imao dolinu jednu zlata, on bi poželio drugu. To ukazuje na što? Na njegovu prirodu. Ne može ga zasjeti ništa do zemlja. Oči njegove neće napuniti ništa do zemlja. Znači, to je u njegovoj prirodi. E sad, ako se on pusti toj prirodi, prepustio je se, da ga ona vodi, upropastio se. A ako on tu svoju prirodu, znači, u okviri dini islama, onda je to, znači, jedna nova forma, jedna nova dimenzija koja čovjeku, znači, daje oblik vjernika mu'mina i biva ovaj ličnost islamska onako kakvu uzvišeni Allah azzawajale želi i traži od čovjeka. Zašto su, kaže, zašto je čovjeku prvenstveno, zašto spomenu za zlato i srebro? To je u to vrijeme bila valuta. Jer za zlato i srebro možeš sve kupiti. A ono čime možeš kupiti sve, ti posjeduješ sve. Je li tako? Pa je to, kako kaže, imam Fahruddin Ar-Razi, rahimehullahu ta'ala, spomenuto, znači ovdje u ajetu prvom. Islam čuva pet nužnih stvari, znači došao je s pet stvari koje nužno čuva i koje se ne smiju narušiti. Koje su to stvari? Ad-daruriyatul khams, poznato kao pet nužnih stvari koje se moraju čuvati. Šta je to? Vjera? Vjera. Čast. Hajmo ići po redu. Vjera, razum čovjeka. Je li došao šerijat da sačuva razum čovjeka? Da sačuva njegov život. Sačuva njegovo potomstvo. Tako. Jer bez potomstva se neće nastaviti šta? Ljudska vrsta. Je li došao da sačuva njegov imetak? To je ti pet osnovnih stvari koje vjera koji čuva. Zamisli da nema razuma. Nema života. Nema potomstva. Nema života. Nema imetka. Nema života. Nema vjere. To je život mejita. Znači, to su nužne stvari koje, o kojima islam vodi šta? Koje se danas na dunjaluku masovno i sistematski uništavaju i otuđuju od ljudi. A islam je došao zbog toga da to sačuva. Pa
je čuvanje imetka, znači sastavni dio dini islama. I zbog toga je uzvišeni Allah uzvišeno zabranio da se jede bespravedno imetak među ljudima. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Kaže uzvišeni Allah azza wa džel, i nemojte nepravedno jesti imetak među vama i ne parničite se zbog toga pred sudijama da biste na griješan način i svjesno dio tuđe imovine prisvojili, pojeli. Pa je došao, znači, da zabrani da jedu ljudi imetke jedni drugih, bespravedno. Isto tako kamata. Alladine je kununa riba, la je kumune illa kema je kumu alladi je tehabbatuhu šeitanu minal mes. Zalik je bi ennehum kalu innama albeju mislu riba. Wa ahala Allahu albeja wa harrama riba. Oni koji jedu kamatu, oni neće ustati nego kao što ustaju one koje je šeitan svojim dodirom izbezumio. Kaže, zašto? Zato što oni govore, kažu, innemel beju mislu riba. Oni govore da je, šta? Šta govore? Da je kamata ko trgovina. Ha? Je li tako? Nije tako. Da je trgovina ko kamata. Braćo, ovdje je došlo do izražaja jedna stilistika kuranska koja govori i opisuje hal ti ljudi. Oni su kazali innemel beju mislu riba. Šta su kazali? Da je trgovina ko kamata. To se zove u stilistici arapskog jezika tešbih maklub. Obrnuto poređenje. Obrnuto. Oni su trebali kazati da je kamata ko trgovina. Jer je trgovina osnova, pa se sve mjeri čime? Osnovom. Kamata je ko šta? Trgovina. Jer trgovina je osnova. Ali budući da su oni toliko uronili u kamatu, toliko bili porobljeni kamatom, oni su kamatu uzeli za osnovu, pa su trgovinu mjerili na šta? Na kamat, zamijenili. To je znači poredak riječi. Moglo se i kazati obratno, ali tako? Kod nas je to prevedeno tako da je obratno je prevedeno. Međutim, oni kada su to kazali, to ima svoju pozadinu zašto su tako rekli. Pa uzvišeni Allah kaže, šta kaže nakon toga? Kaže, وَاَحَلَّ اللَّهُ الْبَيَّ. Allah je dozvolio šta? Trgovinu, tu osnovu dozvolio. A ima nešto što je zabranjeno. Jer većina stvari je šta? Dozvoljena. Pa ima nešto što je zabranjeno. Pa je onda spomenuto ovo kasnije. Znači, poredak da ne može biti precizno. I zato Arapi kada slušali Kur'an, to je to bilo. Niko nije rekao, a Muhammede, stvarno ovo nema smisla. Ovo što se rekao, ovaj ajd, baš se nikako ne uklapa to u naš ni govor, ni naše razumijanje, svatanje. Dok su čuli, to je bilo za njih. I zato su bježali, jel tako? Zatvarajte uši, nemojte slušati, galamite, pravite buku, jel tako? Kada se uči, jel tako, Kur'an. Ne bili ste ga nadvikali. Pa je islam zabranio kamatu, jer je kamata tu, znači korištenje, konzumiranje, odnosno prisvajanje tuđeg imetka, bespravedno. Isto tako, propisao je kaznu. Sariku wa sarikatu faqtau ejdijehuma jezaen bima keseba nekalem min Allah. Propisao je kaznu, da to bude, jel tako, pouka i njima i drugima koji to čine, i opomena zbog krađe, jel tako? I zabranio je da se jede imetak jetima. Innal ladina ya'kuluna amwala al-yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Koji bespravedno jedu imetak jetima, bespravedno. Jer čovjek ponekad može jesti imetak jetima. Ima dozvolu šerijata da jede imetak jetima. I to nije, zato je ovdje spomenuto bespravedno. Da nema ove riječi bespravedno, ne bi smio nikako. Nema situacije, ne dirao imetak jetima. Kaže, oni u svoje stomake trpaju vatru. I oni će u ognju gorjeti. Isto tako, mjerenje na vagi, na kantaru, što je
na više mjesta spomenuto u Kur'anu, zabrane, ali se to je tako, uzimanje imetka ljudi, bespravedno, zulum i nepravda. Isto tako, rasipništvo. Ja beni Ademe hudu zinetekom inde kulli mesjid. Uokulu vošrebu, vola tusrifu. Jedite i pijete, ali nemojte. Allah ne voli one koji pretjeruju, koji rasipaju, ne voli rasipnike. Jer rasipništvo znači uništavanje čega? I zato mi kada slušamo danas, kada čitamo knjige islamskih učenjaka, ponekad da se čovjek, možda će nekome to ispast čudno, da ne kažem smiješno. Što su učenjaci tako govorili o nekim pitanjima, da li se smije otkopati kabur mejta da bi se određena stvar uzela koja nije bila potrebna da ide smije. Zato što su ljudi živjeli skromno. Nije bilo tog izobilja koga ljudi danas imaju, nego znači pazilo se na imetak. I zato raspravljaju fakihi po knjigama. Ako nađete mrtvu životinju i ako je pomuzete, imam lijeko u imenu, može li se to piti? To je znači, molim, ne bi trebalo. Dobro, znači nije bitno sada, ali zašto su učenjaci govorili o tome? Zato što je čaša mlijeka bila vrijedna, jako vrijedna. Čašu mlijeka kad čovjek ima, znači to je bilo. Džabir kaže, dobijemo ujutro kad smo bili, kaže, u jednoj bitci, kaže, izišli smo i dobijemo, kaže, datulu dobiješ ujutro i po cijeli dan je sisaš kao dijete što sisa majku. Datulu pod jezik i to ti je hrana za taj dan i navečer dobiješ čašu vode. I nema repate. Ništa. Ne razmišljaj. To je život bio ljudi. Pa su onda izišli, kad su vidjeli na obali, vidjeli jednu ribu veliku, kita, kažu, zove se Amber. Kad su ga vidjeli, kaže, nismo mogli vjerovati. Kaže, pa smo jeli. Mjesec dana i bilo ih je 300, kaže, mjesec dana jeli, udebljali se. 300 ljudi nisu mogli pojesti brdo. To je bilo za njih, znači, blagodat koju, jel tako, nisu mogli opisati. I zato upravo učenjaci raspravljaju o tim pitanjima, jel tako. Da li je dozvoljeno učiniti nešto što u osnovi je zabranjeno da bi se sačuvao šta? Imetak ljudi. Isto tako, zabranjeno je uzimanje imetka kada bi neko došao da napadne, da nasrne na tebe i da uzme imetak i čovjek bi se branio. Pa čak kad bi ga ubio na tom putu, bi završio u džennetu. Ubijeni. Jer je branio se, to je znači njegovo pravo i nema mu to pravo niko otuđiti. A što se tiče džahilijeta, kod njih je bio život, dunjaluk i imetak i bitno je doći do tog imetka. وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَ الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرِ. Kaže, ovo nije ništa nego dunjaluk, život dunjalučki. Živimo i umiremo i nas neće uništiti ništa do vrijeme. To je to, kada završi ovaj dunjaluk, ništa više nema. Tu je. I zato iskoristi to maksimalno. Tako. Kako i na koji način, nije bitno. Bitno je da to iskoristiš i da tako, jel tako, elhaku mutte kefir. Hatta zurtumul mekabir. Samo daj, kupi. Kupi imetak, nije bitno znači na koji način ćeš i kako ćeš doći do njega. Eladi džema amalen, koji je sakupljao šta imetak, wa addede. Jahsebu ennema lehu ahlede. On je smatrao da će njegov imetak vječnim učiniti. Prebrojavaj, preslagaj, sliku na sliku, kreni pa izmiješaj sve pa ponovo slaži. Pa uživao u tome, bitno je, a nije gledao kako je znači do toga došao. Pa su smatrali da je
njima počast, znači od uzvišenog Allaha, to što su dobili šta veliki imetak. Buhari i Muslim su zabilježili od Hababa ibn Lareta radijallahu ta'ala anhu, kaže, bio mi je dužan El As ibn Vajle Sehmi, bio mi je dužan neke pare. Kaže, pa sam otišao kod njega da tražim svoj imetak. Tako. Pa je rekao, kaže, daću ti ako uznevjeruješ u Muhammeda. Kažeš da ne vjeruješ u Muhammeda, dobit ćeš to što ti trebam uručiti, što sam ti dužan. Pa je rekao, kaže, neću, a ne vjeruješ u Muhammeda. Kaže, sve dok ti ne umreš, pa dok te Allah ne proživi, hoće kazati, ima sudnji dan. Kaže, o njemu, kaže, zar ću ja, kaže, to tako biti proživljen? Sve, kaže, ono ništa, kada je sačkaj, kaže, ovaj dok. Pa ću ti ja, kaže, da tamo na ahiretu. Ja ću, kaže, tamo imati para i djece, svega ću imati. Kaže, pa ćeš tamo dobiti to što sam ti dužan. Izigrava se, silnik. To je isti onaj što je došao i smrvio kost pred poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, o Muhammedu će Allah ovo oživjeti nakon što je prašina postala. Pa je uzvišeni Allah objavio ajete pri kraju sure Jasin. Kaže mu, da ću ti ja to tamo. Pa je uzvišeni Allah objavio ajetu kome kaže Efaraite ledi kefara bi ajatina. Wa kale le utejenne male mu valeda. Et tala al gajbe emite kada inda rahman jahda. Zar nisi vidio onoga koji u naše ajete ne vjeruje i kaže bit će mi dat imetak i djeca. Je li on to u gajbu prozreo ili je kod Allaha obećanje uzeo? Kella. Nije ni jedno ni drugo. Se nektubu ma je kulu wa ne muddu lehu min al azabi medda wa ne risuhu ma je kulu wa jetina farda. Kaže, i mi ćemo ono što je on govorio zapisati i mi ćemo mu patnju uveliko produžiti. I ono što smo mu dali naslijediti, a on će se nama sam samcat vratiti. Pa je imetak jedan ispit za čovjeka, jedan od ispita na ovoj zemlji. One blukum bi šarri wal hajri fitne. I mi vas u zlu i u dobru iskušava. Allah iskušava ljude i dobrim i zlim. Za nekoga je dobro veće iskušenje i metak je veće iskušenje nego zlo koji može biti pogođen. Jer se u zlu strpi, u zlu pazi na Allahove granice, međutim kada dođe izobilje, tada nema nikakvog pravilnika, tada radi suprotno onome što uzvišeni Allah zaželj traži od njega. Pa nije to ako uzvišeni Allah čovjeku daje metak, to nije znači dokaz da je dobar. Ili ako mu uskrati metak da je loš. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَكُولُ رَبِّي أَكْرَمَنْ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْكَهُ فَيَكُولُ رَبِّي أَهَانَنْ. On, čovjek, kada ga uzvišeni Allah azza wa jalla, kada želi da ga iskuša, pa mu počastu, kaže on, blagodatima ga obaspe, on kaže, gospodar je moj, prema meni lijepo postupio. A ako mu njegovu opskrbu oskudnom učini stjesnije, kadara alejhi rizkahu, stjesni mu opskrbu, nema više ono što je imao, on kaže, gospodar moj me je napustio. A to nije ni jedno ni drugo, nego ako imaš da si zahvalan, ako nemaš da saburaš. Pa je jedno i drugo, znači, vezano za čovjekova dobra djela i njegov odnos prema njegovom gospodaru, tebareke ve teala. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi nikada ne bi bio upitan za nešto, da je rekao ne. Ako je mogao nešto nekome priuštiti, nije nikada rekao ne. Što ukazuje da je, znači, on imao imetak u svojoj ruci, a nije imetak, znači, vladao njime, sallallahu alejhi ve sellem. I govorio je, kaže, nije mi drago da imam zlata koliko brdo Uhud i da, kaže, prođe mi, kaže, tri dana, kaže, da išta ostavim od toga kod sebe, osim ono što namijenim za dug, da vratim dug, pošto je to tuđi imetak. Ne bih, kaže, volio da išta ostaje kod mene.
I poznate su, jel tako, priče Ebu Bekra i Omara kada su došli sa svojim imetkom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Osmanu pričaj. Osman je bio u tom pogledu ovaj ko iskopa bunar Rume, pa njemu pripada džennet. Ko opremi Džejšul Usre, njemu pripada vojsku koja je išla na Tebuk, njemu pripada džennet. Znači, Osman je tu bio ovaj unikat. Allah mu je dao imetak, znači, pa je dijelio to na Allahovom putu. Ali radijallahu ta'ala anhu, kada je čuo da se je Bejtul Mal napunio pun dinara i dirhema, pozvao je stanovnike Medine i se podijelio. I naredio da se očisti unutra Bejtul Mal, da se iščisti, došao je klanio dva rekiata u praznom Bejtul Malu. Kaže, mene, kaže, varaj, kaže, o, žuti, kaže, i bijeli, misli na dinara i dirheme, na zlatnike, srbenja, kaže, varajte nekoga drugog, mene prevarit nećete. Pa je to podijelio ljudima, je li tako? Pa je podijelio ljudima. Kaže, Anas ibn Malik, kada je uzvišen Allah objavio ajet, len tenalul birra hata tunfikum ima tuhibbun, nećete dostići dobročinstvo sve dok ne budete davali ono što volite. Kaže, Talha, Ebu Talha je čuo taj, on je otac njegove majke, njegov očuh, prosto on je muž njegove majke, očuh njegov. Kaže, kad je čuo za taj ajt, kaže, rekao Allah poslaniče, ja najviše, kaže, što volim je vrt Bejruha, a Bejruha je bio nasupro džamije. Palme, bilo hladne vode u njemu, kaže, ja ću to podijeliti na Allahovom putu. Kaže, Allah poslaniče, kaže, daj ga gdje želiš. Kaže on poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, uspjela ti je ta trgovina. Ali kaže, podijeli ti to, kaže, svojim amidžićima. Pa je uzeo i podijelio to svojim amidžićima i bližnjima, radijallahu ta'ala anhu. Dobro. Postoji li u hadisima nešto što govori pogrdno o imetku? Postoje li hadisi koji govore pogrdno o imetku? Postoje. Imamo, znači, hadise koji govore šta pogrdno o imetku. Imamo hadis kod Tirmizije, kod Ibn Hibbana, Kaba ibn Malika, da je prenio svoga oca, da je poslanik, sa osrame, rekao, kaže, dva gladna vuka koji upadnu u stado, neće, kaže, načiniti ništa veću štetu tom stadu od brižnosti čovjeka da bude, da ima imetak i da ima ugled kada je u pitanju njegova vjera. Znači, kako će dva vuka gladna kada upadnu u ovaj stado, znači neće ostati ništa definitivno, tako i kada čovjek bude brižan da ima imetak i da ima ugled po pitanju njegove vjere. I došlo je u hadisu kod Tirmizije i kod imama Hakima od Kaba ibn Jalda radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki, kaže, umet ima svoj fitnet, svaki umet ima nešto što je za njega specifično iskušenje, a kaže, iskušenje za moj umet je imetak. Iskušenje za moj umet je šta? Imetak. I došao od Isu kod Buharije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ja se za vas najviše bojim blagodati zemlje koje će vam Allah dati. Pa su pitali šta su to blagodati zemlje, Allah poslaniče, kaže, to je ovo dunjalučko izobilje koje ćete vi imati. Pa jedan od prisutnih rekao, Allah poslaniče, kaže, da li dobro donosi zlo? Imetak je osnovi dobro, nazvan je u Kur'anu dobrim. Po innehu li hubbil hajri rašedid. I on voli dobro. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ušutao jedno vrijeme, kažu, pa smo pomislili da mu dolazi objava. Potom je obrisao čelo i onda je rekao, kaže, gdje je ovaj što je upitao? Kaže, ja sam Allahov poslanik. Kaže, dobro donosi samo dobro, a ovaj metak je, kaže, primamljivi sladak. Kao, kaže, rastinje u proljeće koje raste, pa životinja jede, pa se prejede, tako. Stomak se nadme i onda ugine.
za razliku životinje, kaže, koja jedi zelenilo koje treba i onda leže na sunce i preživa. I kada izbaci iz sebe izmet i sve što treba, ponovo jede. Kaže, ovaj imetak je sladak koga pošteno stekne i pravilno potroši, on je za njega dobar. A koga stekne nepošteno, on je poput onoga koji ga jede, ali se ne može zasiti. I došlo od Alije radijallahu ta'ala da je rekao, kaže, et dunja halaluha hisab u haramuha azab. To se prenosi kao hadis, ali je neispravno kao hadis. Kaže, dunja, na dunjaluku, kaže, zbog halala ćeš biti obračunavan, a zbog harama ćeš biti kažnjavan. Uzeo si nešto što je halal, bit ćeš pitan odakle si zaradio i u što si potrošio. A kad uzmeš haram, onda to je priča za sebe. Onda će čovjek biti šta? Kažnjen. Jer čovjek kada uzeo haram, uzme haram i potroši ga u halal, opet neće tomu ništa ne koristiti. Nije time, naravno, nije isto potrošiti ga još u haram. Ali neće mu to opravdati da kaže, jeste, ja radim kamatno poslove. To stoji. Ali ja i nema džamije da ja nisam tepih kupio u džamiju. Lijepo, to što kupiš tepih, lijepo. Ali to ti ne opravdava onu zaradu, ni ti možeš kazati, ja sam pozitivna nula. Ne možeš kazati. To je znači zabranjeno. Došlo je u hadisu kod Buharije, kod Muslima, od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kad od vas pogleda neko onoga kome je Allah dao imetak i tjelesni izgled bolji nego što je vaš, onda pogleda onoga ko nije takav. Pogleda onoga ko je ispod tebe, koji ima iskušenja veliki s te strane. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem dovio određenim ashabima dovu im činio za imetak. Ali ne znam da je ikome je dovio kao što je dovio svome slugi Enesu. Enesu je poslanik sasvim dovio posebno. Došlo kod Buharije, kod Muslima, da je Umu Sulejman, znači majka Enesa radijallahu ta'ala, kazala, kaže, Allaho poslaniče, Enes, kaže, je tvoj sluga. Ona je samo to kazala. Poslanik od vas razumije što ona želi. Hoće da mu dovi. Pa je rekao, kaže, gospodaru moj, povećaj njegov imetak i njegovo potomstvo. I kaže, učini mu bereket onome što si mu dao. Pa kaže Enes ibn Malik, kako došao kod Muslima u Sahihu, kaže, ja imam, kaže, jako puno imetka i kaže, djeca i moja djeca, njihova djeca, kaže, ima i danas oko 100. Njegova djeca i unučad ima i, kaže, oko 100. Ako Tirmizi je došlo u Sunenu sa dobrim lancem od Enesa, da je rekao, služio sam poslanika sa 80 godina, pa mi je dovio, kaže, imam, kaže, vrt koji daje dva puta plodove godišnje. Svaki drugi vrt jednom godišnje, kod njega dva puta. Bereketa dove poslanika, sallallahu sallam. I došao kod imama Muslima od Enesa ibn Malika, kaže, prošao je poslanik, sallallahu sallam, pored naše kuće, pa je Umu Sulejm, kaže, čula njegov glas, pa je izišla i kaže, Allahov poslaniče, ocem i majkom te iskupljujem, kaže, evo ga, kaže, Uneis, ona to od Mina, kaže svome sinu Enesu, Uneis, kaže, tu je, dovi mu, kaže Allahov poslaniče, pa mu je dovio s tri dove. Kaže Enes, dvije sam vidio, a jedno očekujem. Dvije sam vidio i doživio, kaže, a jedno očekujem. Nije nam spomenuo ome hadisu, Enes ibn Malik, koje i šta je, koje su to dove. Ali saznat ćemo koje su to dove. Šala. Što je došlo u drugom rivajetu, kod imama Buharije, u dijelu El Edebul Mufred, sa ispravnim lancem prenosilaca, kaže, ušao je jednog dana poslanik, sa osreme kod nas, kaže, pa je rekla Umu Sulejm, kaže, Allahu poslaniče, ovo je, kaže, tvoj dječak koji te služi, Enes. Pa je dovio, kaže, Allahu dragi, povećaj mu njegov imetak i djecu. Potomstvo. I kaže, daj mu da dugo živi i oprosti mu. Ove prve dvije stvari idu u paketu. Imetak i djeca. Potom je dovio šta? Za dug život, potom za oprost. Kaže Enes, ja sam vidio, kaže, prve dvije, kaže. Ja sam, kaže, imam puno imetka, kaže, imam puno djece,
I kaže, dugo živim, kaže, evo, kaže, više stidim se, kaže, ljudi. Stidim se koliko sam živ, dugo. A kaže, očekuje mi treću. A treća je šta? Oprost. Na ahiretu. I došlo kad imama Ahmeda u Musnedu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Sabita da mu Enes rekao. Kad god nađete rivajet da prenosi Sabit od Enesa, misli se na Sabita Bunanija. Sabit el Bunani, to je najprisniji učenik Enesa ibn Malika. Od odabranih tabijina. Rahimehullahu ta'ala. Kaže, Enes, ulazio bi poslanik sa osvrame kod nas, pa bi mi, kaže, dovio. Pa jednoga dana majka tako spomenula, kaže, pa mi je dovio, kaže, dobra, nije ostavio, kaže, dobro dunjaluka i ahireta da mi nije dovio za njega. Što misliš da tebe spomene šest sudej sina Taraviji? Klanja u Leletul Kadr 27. noć, završava se hatma i u dovi spomene on tamo šeha Sanada iz Štokholma i Švedske, kaže Allahu oprosti mu i ovi svi zakažu amin. Že Allah, ja kad dođem pred gospodara moga, inša Allah, htjela da je to zalog, pa 2 miliona, 3 miliona muslimana ili milion, nije bitno koliko je sada u toj velikoj cifri, jeli, dovili su mi. Valjda među njima 100.000 iskreni, pa primit će Allah ako Bog da njihovu dovu. Što je kada poslanik dođe nekome i dovi ovakvom dovom? Kaže, nije ostavio hajr, dobra ni ahireta, ni dunjalu, kada mu... Uporedite sad Enesa ibn Malika, je najbogatiji čovjek koji nije vidio poslanika, nije imao, ili je živio u tom vremenu, nije primio islam i tako dalje. Pa dobio hajrate, dunjaluka i ahireta time što je služio poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, i rekao je, Allahu dragi, podari mu veliki imetak i potomstvo i učini mu bereket u tome. Kaže, ja sam, kaže, svojim rukama ukopao više od 90 svoje djece. Svojim rukama, kaže, ukopao sam više od 90 svoje djece. I ja sam, kaže, najbogatiji ensarija koji može biti. Potom se okrenuo prema Sabitu, kaže, Sabite, kaže, ali ja nemam nego ovo. I pokazao na prste. Ja sam najbogatiji bio, ali nemam nego ovo. Sve je šta? Podijelio. Samo prste njegovo ostao od srebra. Sve što je imao, to je ostalo na njemu. Radijallahu ta'ala. I onda mi se pitamo što je to Enes ibn Malik, što je sačuvan njihov spomen, toliko ti braću, spomen biva sa on nisu tijeli da bude njihov, nisu ni tije na Enes ibn Maliku, na kraj pameti bilo da će njega spomenuti neko 1600 godina posle njega i ne znam, 2 ili 3, koliko bude do sudnjeg dana ili 10, Allah zna. Međutim, Allah je tio znači da to dođe, da to budu znači uzori mu'minima. I došao od Isu kod Buharije od Enesa ibn Malika. Kaže, rekla mi je moja kćerka Umejna. Kaže, prije dolaska Hadžađa u Basru, kaže, ti si pokopao 120 i nešto svojih potomaka. On je više zaboravio. Sad kćerka njegova broji. Tako, koliko on pokopao svojim rukama potomaka. I došlo u hadis kod Ibnu Sada, kaže, pokopao sam 92, 102 ili 2 manje 100. Znači, ja 98, ja 102 od svojih potomaka, ravija, sumnja. Kaže, i moja bašća daje 2 puta plod godišnje. Kaže, ovo lekad bekitu hatta se im tul haja. Kaže, evo, ja živim do dan danas, kaže, toliko da mi je, kaže, dosadio život. Ono što mi kažemo, nikad umrijeti. Tako, živi. Dovio mu poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Naravno, ovi rivajet koje smo naveli razlika, jel 120, to je bilo u jednom vremenu. Jedno, kada je ukopao 90, rekao je to. Kada je ukopao 100, rekao je to. Kada je ukopao 120, nema tu nesklada nikako među rivajetima. Koliko je dugo živio i koliko je svojih potomaka, šta? Ukopao. A Ebu Derda je dovio kada mu neko nešto učini, kaže, jednom je čovjek nešto učinio što nije smio, pa je rekao, kaže, Allahu dragi, ako je to, kaže, učinio namjerno, kaže, učini ga da bude zdrav i daj mu dug život i daj mu puno para. To je bila dova njemu ili protiv njega? Protiv njega. Jer čovjek koji je jak, tjelesno,
pune ruke para, živi dugo, taj je podložan griješenju kao niko. Tako. Ako nema takve, to je to. I govorio Hasan al-Basri, neće čovjek, kaže, nikada vidjeti dirhem velikima da ga, kaže, neće Allah poniziti. Međutim, pored ovoga svega što smo spomenuli, braćo, nema u šerijatu, koliko znam. A evo, naši šejhovi su ovdje, pa oni mogu dopuniti, popraviti. Da ima dokaz gdje se i metak spominje u pogrdnom kontekstu općenito. Da je i metak pogrdan općenito. Ja takav dokaz ne znam. Naprotiv, ima gdje se spominje, iskušenje ovoga umeta su šta? Pare. Jesko li iskušenje ovoga umeta žene? To je sve, znači, kakav čovjek, ako uzmeš šerijatskim putem ide i svoje strasti reguliše na način kako je Islam propisao, nije problematično. U protivnom, žene iskušenje. Tako i metak iskušenja. Ako ga imaš u srcu, a nemaš ga u rukama, on je iskušenje. I zato mnogi ljudi pogrešno shvataju zuhd. On zuhd misli da je zuhd u ruci. Nije zuhd u ruci, zuhd je u srcu. Čovjek može biti da nema ništa, a nema sa zuhdom ništa. Ima sobičak jedan, ništa drugo nema, a nema sa zuhdom ništa. Čovjek može imati dunjalog da vlada sa njim, a najveći zahid. Zuhd je vezan za srce, a nije za ruku. Zato nema ništa što negativno govori, naprotiv i metak je, kako je rekao Amr ibn Lasu. Kako je divan, dobar, obilan imetak u ruci dobrog šta? Čovjeka. Zašto nije rekao poslanik Osmanu? Osmane, ti toliko daješ za Džejšul Usra i toliko daješ za kopanje Bira Rume i toliko, Bogam Osmane, boj se Allaha, to je šupeli što ti radiš. Otkud tebi tolike pare? Nikada. Naprotiv, nego pohvalio. Mal darre Osmane, ma feale badelijom. To je to. Osmane, što su radio, uradio si, ništa je. Pa je imetak blagodat od uzvišenog Allaha za ođel, ali je problem što zbog tog imetka na dunjaluku koji ima, vode se ratovi, sva nepravda je vezana za taj imetak, a kada bi se taj imetak rasporedio po dunjaluku, ne da ne bi bilo gladnog čovjeka, braću. Možda bi ljudi bili svi bogati ili iznad prosjeka nekakvog bogatstva. Kada bi samo pravilno rasporedio taj imetak. Međutim, ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا. To je pravilo din islama. Ko se okrene, jel tako, od Allahove upute, od njegovih pravila i principa i propisa koje je uspostavio, nema sumnje da će imati tegoban život kogod da bio.